Valjevski naprednjaci na predstojećoj sednici gradskog parlamenta izaći će pred odbornike sa predlogom da se naplata poreza na imovinu vrati na period iz prošle godine. Šef pravnog tima SNS-a Mihajlo Milutinović rekao je da građani Valjeva od novog zoniranja neće imati velike koristi, kao ni proširenje na 4 gradske zone zbog stope oporezivanja. I ja sam pristalica što većeg broja zona, jeste to veći posao za gradsku upravu koja i onako nema šta verovatno da radi, ali tih što više zona dobijemo, pravičnije ćemo izvršiti oporezivanje, jer nisu sva sela ista, nisu čak ni svi zaseoci isti, nisu svi delovi grada isti, jer ovde je jedan od kriterijuma za određivanje i nivo komunalne opremljenosti. Znači imamo nivo komunalne opremljenosti koji podrazumeva i saobraćajnice i društvene sadržaje i nivo održavanja itd. Koje su zamjerke? U članu 2 je nepregledan i nedostaje jedan grafički prikaz. Ako pogledate u članu 2, vi imate katastarska parcela ta, pa verujem da ni geometrima ne bi bilo jasno dok ne uzmemo geodetske podloge i poglede. Sasvim je to lagano moglo da se uradi korektno, da se uradi jedan grafički prikaz i da svakom to bude jasno, da svaki građanin ovog grada to može da vidi, da to ima na sajtu grada, da to ima u krajnjoj liniji i u novinama, i to bi bilo nešto vrlo dobro, svako od nas bi u krajnjoj liniji znao gde je, dokle, i ako neko sutra planira da u nekoj zoni živi, da investira, da zna tačno gde se šta nalazi. Takođe treba uvesti i kategoriju komunalnog održavanja. Grad jednostavno nigde nije definisao koje su njegove obaveze, ja to stalno ponavljam. I mi ćemo sad na skupštini tražiti da se jedno, ne može to na ovoj skupštini, na jednoj sledećih, da se kaže šta je to što je u prvoj zoni, šta je to u drugoj zoni, šta je u trećoj, šta je u četvrtoj. Koje su obaveze grada, jer ukoliko grad svoje obaveze ne ispunjava prema građanima, građani imaju pravo da ne plaćaju ili da sudskim putem traže da se njihova prava ostvare i realizuju. Na kraju, apsolutno, mi se moramo zalagati da svi odnosi budu dvostrani, da s jedne strane imamo prava, s druge strane obaveze i da to bude uzajamno. Također, članom 4 ove odluke određeni su koeficijenti. Zakonodavac je dao maksimalne koeficijente i stručne službe grada su te koeficijente samo prenele, međutim, mi tražimo da se te koeficijenti smanje za 0,10. Zbog toga i same ekonomske situacije u kojoj se Valjevci nalaze, naprednjaci predlažu da građani ove godine plate porez na imovinu u istom iznosu kao i 2013. A oni koji su platili u celosti porez za ovu godinu, da razlika bude akontacija za 2015. Predlog Srpske napredne stranke će biti da se porez na imovinu plaća na nivou 2013. godine. Postojeća rešenja iz ove godine koja su kasnila žestoko, da se storniraju i da se obaveze utvrde na nivou 2013. godine, jer moramo imati u vidu realan pad životnog standarda, definitivno smanjene plate, smanjene penzije i da jednostavno građani ovaj namet ne mogu izdržati. Smatramo da je kod poreza, to je jedan od osnovnih principa, imati širi zahvat, manje stope i manje iznos. Znači, naš je predlog biti na skupštini da se porez na imovinu plaća na nivou 2013. godine. U ovoj stranci kažu da su i sadašnje prosečne cene kvadratnog metra nepokretnosti nerealne. Mi smo dobili neverovatne stvari. Dobili smo da recimo je 2-3 hiljade košta u prvoj zoni stan. To je cena novog stana, a ne prosečna cena stana. Imamo stanove koji se prodaju, koji nemaju centralno grejanje, a isto su stanovi koji se prodaju za 300-350 evra, a preko 850 do 900 evra ne postoji stan u gradu. Imamo razliku između prve i druge zone kod stanova, 5084 dinara. Ja bih voleo da vidim, pa znate šta je druga zona? Druga zona je naselje Sretena Dudića i Milivoja Bjelice i Galerija i Peti Puk. Pa ko će neko da mi kaže da je 40 evra razlika između stana novog u Karađorđevoj ulici ili Vuka Karadžića ili Žikica Jovanović i stana koji se nalazi u ulici u naselju Milivoja Bjelice ili Sretena Dudića ili Galerije? O novom predlogu uvođenja više zona u gradu i prosečnim cenama nepokretnosti izjašnjavaće se odbornici na sednici Gradske skupštine zakazane za 28. novembar.